Danas pješačka staza, a nekada karavanski put koji je povezivao riječki grad sa Cetinjem i tekako je atraktivna. Prolazi kroz Doborsko selo, Strugare, Ceklin, Očeviće, kao i pored mjesta gdje je bio Belvederski ustanak, bitka na Košćelima i pored groba Dada Đurića. Za radio televiziju Cetinje kaže predsjednik kluba Dušan Kaluđerović. Ona se je na potezu od Crne Grede do rijeke Crnojevića. U dužini od 12 km i značajna iz razloga što prolazi kroz par sela, pa je ljudima interesantno da se upoznaju sa arhitekturom, ali i sa samim ambijentom tih mjesta koja su nekad bila i više naseljena nego danas. Jer na taj način doprinosimo i podizanju turističke ponude u našem gradu. Cilj planinarskog kluba Soko između ostalog jeste i da se podigne ekološka svijest kod građana kako bi više vodili računa o svojoj okolini, a ovim akcijama da se omogući što više staza radi rekreacije i zdravijeg života, a samim tim i kako bi se proširila turistička ponuda našeg grada. Na čišćenju ove staze se intenzivno radi već više mjeseci, kaže Kaluđerović. Već od oktobra mjeseca radimo na sanaciji ove dioni, koja će u narednih par nedelja biti zvanično otvorena, da tako kažem, pa se nadamo da će svi veliki broj sugrađana odazvati otvaranju, a samim tim da će i nakon toga koristiti kako bi ona i zaživjela i dobila na Kaluđerović je podsjetio na neke aktivnosti koje su do sada imali članovi ovog kluba. Neke od njih su bile na lokalitetu Jabuka i na lokalitetu Džinovo Brdo i veoma smo zadovoljni što smo time postigli da se te staze u potpunosti obnove i Građani su ih na neki način zavoljeli, pa dan danas možemo da vidimo gotovo svakodnevno veliki broj sugrađana koji pješači po tim stazama i to je uglavnom i e, osnovna misija našeg kluba i sve ove djelatnosti da što više zaživi taj vid rekreacije. Akcija čišćenja staze od Crne Grede do rijeke Crnojevića sprovedena je u saradnji sa Ministarstvom održivog razvoja i turizma sa Planinarskim savezom Crne Gore i uz podršku prijestunice Cetinje. Tačan datum otvaranja staze se ne zna, ali će građani biti na vrijeme obavješteni i iz Planinarskog kluba Soko se nadaju da će doći u što većem broju.